Dobroveče, poštovani gledaoci, počinje Žurnal, slijede vijesti dana. Premijer Milojko Spajić nakon konferencije plana rasta Zapadnog Balkana u Skoplju najavio pomoć Evropske unije regionu od 6 milijardi eura. Vlada bez dijaloga planirala reformu uprave za inspekcijske poslove. 321 zaposleni strahuje za radno mjesto. Niske zarade su najveći problem novinara i medijskih radnika, poručeno iz sindikata medija. Košarkaši budućnosti s jutra protiv Ulma. Podgorički klub odaće počast nedavno preminulom Dejanu Milojeviću. S jutra promjenjivo oblačno, temperatura do 14 stepeni. Lideri zemalja regiona i predstavnici Evropske unije i Sjedinjenih američkih država razgovarali su o planu rasta za Zapadni Balkan, koji uključuje 6 milijardi eura bespovratne pomoći i kredite za ubrzanje socioekonomskog približavanja Evropskoj uniji. Na sastanku je usvojena i zajednička deklaracija. Premijer Milojko Spajić izjavio je danas u Skoplju da se nada da će se sa reformama predviđenim planom rasta za Zapadni Balkan koji je usvojila Evropska komisija početi u toku ove godine. Spajić dodaje da za Crnu Goru članstvo nije formalna kategorija, već potreba duboke ekonomske integracije, koja će našim građanima omogućiti životni standard po mjeri razvijenih zemalja Evrope. Plan rasta Evropske unije je jedna od najbitnijih inicijativa u zadnjih 15 godina. Vidimo i da je regionalni pristup jako bitan i da Evropska unija je bila ta koja je prva inicirala ideju približavanja zaraćenih država i država koje su imale bilateralne probleme. Jako je dobar signal da imamo predstavnike, odnosno najoperativnije ljude iz američke i evropske administracije trenutno sa nama, da podržavaju ovaj proces. Spajić ističe da privatni sektor koji želi da investira u Crnu Goru traži signale da će ovaj region biti dio Evropske unije. 6 milijardi eura koliko ovoga puta Evropska unija planira da izdvoji za Zapadni Balkan, što je nekih 412-420 miliona eura samo za Crnu Goru, mislimo da je to jedna sjajna šansa za čitav region i za jedno povezivanje unutar regiona, ali i regiona sa Evropskom unijom. Prvi put nam se otvara mogućnost integracije unutrašnje tržište Evropske unije, jer upravo je to bitno da svi biznisi koji dođu da rade u Crnu Goru, dođe da rade u region, znaju da će raditi ne samo sa malim tržištem Zapadnog Balkana, već i sa velikim tržištem Evropske unije. Spajić smatra da je današnji sastanak i ova inicijativa veliki podstrek, ali i uvod za 29. januar, kada će se na međuvladinoj konferenciji u Briselu poslati politička poruka da je naša zemlja prva u regionu što se tiče EU integracija. Na sastanku je usvojena i zajednička deklaracija. Odugovlačenje sudskih postupaka postala je svakodnevnica, pa se javnost često s pravom pita čemu služe suđenja i u kojoj mjeri su oni koji ih sprovode svjesni da se time dodatno gubi povjerenje u sudove. Razlozi za odlaganje su također često banalni. Izmjene i dopune Zakona o krivičnom postupku, prema mišljenju advokata Dragutina Durutovića, doprinijeće da se suđenje ubrza, a time i eliminišu brojne zloupotrebe. Suđenje u Crnoj Gori traju dugo u toj mjeri da je pravo čudo što svi učesnici određenog postupka ne zaborave da on uopšte i postoji. Odugovlačenje suđenja je jedna od metoda kojom se postiže efekat da ono izgubi na težini, ali i da u velikoj mjeri olakša položaj optuženih u postupku. Jedna od posljedica je da se optuženi nakon 3 godine, ukoliko nije donešena prvostepena presuda, puštaju na slobodu. Advokat Dragutin Durutović ističe da pravni poredak odugovlačenjem postupaka i posljedicama koje zbog toga nastupaju svakodnevno gubi. Gubi se povjerenje u sudstvo koje inače je uzdrmano i ljudi nemaju pozitivan stav o tome. Evo, u posljednje vrijeme se aktualizovalo oko pritvora i mogu vam reći da ja podržavam stav ministra pravde koji je inicirao postupak izmjene zakona o krivičnom postupku u kojem će se regulisati
trajanje pritvora nakon podizanja optužnice. Ministar pravde Andrej Milović juče je ponovo aktualizovao izmjene zakona o krivičnom postupku nakon što su na slobodu pušteni optuženi za ubistvo Saše Klikovca, jer je nakon 3 godine nije donešena prvostepena presuda. Durutović kaže da bi ove izmjene mogle biti i mač sa 2 oštrice, jer pritvor ne smije biti sankcija, ali opet nabraja posljedice koje nastaju aktuelnim zakonom. Izlazak nekih ljudi iz pritvora za koji se osnovano sumnja ili potvrđena optužnica su izvršili teška krivična djela, tako da u svakom slučaju sigurno se gubi povjerenje u pravosuđe i, kao što sam rekao na početku, postupci traju dugo i nekada je to opravdano da se odloži jedan pretres, dva, ali u praksi to traje dugo i može da potraje godinama, dolazi do zastare ili do ukidanja pritvora. To su sve neke negativne posljedice po pravni poredak. Ukidanje potvrđivanja optužnice i još jedan predlog ministra Milovića također bi ubrzao postupak, jer tu također postoje način i za zloupotrebu, stavi Durutovića. Održava se jedno ročište, pa ne dođe da li branilac, da li optuženi i tako dalje, znači zna da se oduži to, a to potvrđenje optužnice u praksi je samo formalno, tako da manje više ne pamtim da je neka optužnica pala tu na potvrdi optužnice, to je bukvalno kratko ročište od par minuta i to se potvrdi. Oni kažu, odbrana kaže svoje, tužba su svoje, ali sud u 99% slučaja potvrdi tu optužnicu. Tako da mislim da je to besplatno i dovodi do odugovlačenja krivičnog postupka. Na kraju, ali ne najmanje bitno, branioci često odugovlače suđenje i time što se iz razno raznih razloga ne pojavljuju na zakazanom ročištu. Zakon kažnjava takve advokate novčanom kaznom od 1.000 eura, ali se opravdanje uvijek nađe. Neki ljekarski nalazi u nečem drugim. Ja sam sam advokat, ne mogu da pričam protiv kolega ili protiv takvog nekog stava u praksi. U svakom slučaju trebao bi se promijeniti zakon i u tom dijelu da se što prije završi krivični postupak, jer javnost to očekuje, kako laička, tako i stručna javnost. Redakcija Žurnala je danas pokušala da sazna koliko osoba je do sada pušteno na slobodu zbog toga što 3 godine nema prvostepene sudske presude, ali odgovor nismo dobili. Sudski savjet nas je uputio na viši sud od kojeg još čekam odgovor. Jedno je sigurno, odugovlačenje suđenja i zloupotrebe zakona pomoću kojih do toga dolazi moglo bi da aktuelni proces protiv Vesne Medenice baci u zaborav. Niska prosječna zarada u odnosu na državni nivo i dalje je najveći problem medijskih radnika u Crnoj Gori, iako je materijalni položaj značajnog broja novinara popravljen tokom prošle godine. To je saopšteno na forumu Gdje je novinarstvo danas, koji je organizovao Sindikat medija povodom 23. januara, Dana novinara Crne Gore. Ministarka kulture i medija Tamara Vujović poručuje da država čvrsto stoji uz medijski sektor, navodeći da vlada neće zatvarati oči pred izazovima sa kojima se suočavaju zaposleni u medijima. Prošle godine registrovano je 16 napada na novinare. Iako nije bilo fizičkih napada, raste broj online prijetnji, kaže predsjednik Sindikata medija Radomir Kračković. Ističe i da je polarizacija medija i dalje evidentna u Crnoj Gori, što, kako kaže, nužno ne mora da bude loše ako se poštuje kodeks. Ali zabrinjava netolerancija javnosti na različitost mišljenja i uređivačku politiku. Niska prosječna plata u odnosu na državni nivo i dalje je najveći problem novinara i medijskih radnika u Crnoj Gori, ali srećom tokom prošle godine imali smo to da je materijalni položaj značajnog broja novinara i medijskih radnika u Crnoj Gori popravljen, upravo zahvaljujući borbi zaposlenih i sindikata. Brine materijalni položaj zaposlenih u manjim privatnim i lokalnim medijima, a rješenje za unapređenje statusa medijskih radnika, poručuje Kračković, je usvajanje granskog kolektivnog ugovora. U Institutu za medije kao problem ističu i to što se novinari u Crnoj Gori ne mogu osjećati slobodno da rade svoj posao jer su izloženi brojnim pritiscima. Ja bih rekla da je dobro stanje u medijima što se tiče poslodavaca i vlasnika medija, ali da nije dobro stanje što se tiče novinara i urednika, jer nekako čini mi se da je novinarstvo sve više otrgnuto i od novinara i od urednika. Ministarka kulture i medija Tamara Vujović poručuje da je vlada posvećena stvaranju boljih uslova za slobodu medija, demokratiju i pravo građana na istinite, objektivne i tačne informacije. Izazovi sa kojima se suočavaju zaposleni u medijima, kaže Vujović, danas su i više nego očigledni. Kao ministarka kulture i medija, svjesna sam izazova i sa dubokim osjećajem dužnosti prema vama, želim da vam obećam da 44. vlada Crne Gore neće zatvarati oči pred ovim izazovima.
Naša poruka je jasna. Čvrsto stojimo u svoj medijski sektor i vas kao čuvare i one koji stoje u odbrani istine. Šef odjeljenja za medije, obrazovanje i kulturu ambasade Sjedinjenih Američkih Država, Steven Drakon, poručuje da novinari moraju primati pristojne zarade, te da je vladavina prava od suštinskog značaja da bi novinar obavljao svoje dužnosti u bezbjednom okruženju. Nažalost, u svijetu postoji rastući trend govora mržnje, prijetnji i uvreda prema novinarima i građanskim aktivistima. Preduzete su određene pravne radnje u nekim slučajevima, ali neriješeni napadi iz prošlosti doprinose atmosferi zastrašivanja. Forum gdje je novinarstvo danas organizovao sindikat medija Oči dana novinara Crne Gore, koji se obilježava povodom 23. januara 1871. godine, kada je izašao prvi broj lista Crnogorac. Ukoliko vlada sprovede najavljenu decentralizaciju uprave za inspekcijske poslove, nastaće kolaps informacijnog sistema, kaže direktorica ove institucije Ana Vujošević. Ona ističe da 321 zaposleni strahuje za svoju budućnost, a nada se da izvršna vlast ipak neće sprovesti ovu odluku bez analize i konstruktivnog dijaloga u kome bi se razmotrile sve posljedice takve ideje. Direktorica Uprave za inspekcijske poslove Ana Vujošević kaže da je decentralizacija te institucije koju vlada planira da sprovede neefikasna na mnogo nivoa i da će izazvati informacioni kolaps. Zato što, kažem, ne vidim efikasnost ovog predloženog modela. Taj model je trajao u Crnoj Gori. Reformom javne uprave je predložen drugi model koji je trenutno na snazi. Mislim da je taj drugi model mnogo efikasniji, dao je mnogo bolje rezultate i mislim definitivno da je manje uticaj političke moći ako imate jedan jedinstven organ u sklopu kojeg su sve inspekcijske službe, nego da se ide na podjelu inspekcija po nadležnim resorima gdje će ministar biti drugostepeni organ. 26 raznorodnih inspekcija iz 26 različitih upravnih oblasti trebalo bi da se rasporede u 11 resornih ministarstava od ukupno 19 koji čine vladu Crne Gore. Vujoševićka smatra da bi ovaj model zemlju i građane skupo koštao, a osim toga je i tehnički zahtjevan, pa je smatra vlada prenebregnula da će reforma biti dug proces. Svim financijskim aspektima, o budžetu, o novcu koji je do sada potrošen, koji će biti, o načinu kako bi se raspodeljivao, o drugim stvarima, o obavezama koje ima ovaj organ, o već prispjelim obavezama, o budućim obavezama, o ugovorenim obavezama, o otvaranju svakog podračuna za svaku inspekciju, s obzirom da trenutno svaka inspekcija ima svoj podračun. Vlada je prije ovakve odluke, smatra Vujoševićka, morala organizovati konstruktivan dijalog u kome bi uzela u obzir i sve ograničavajuće okolnosti poput broja zaposlenih kojih sada ima 321 i koji su zabrinuti za svoju budućnost. I da pored inspektorskih mjesta ima i druga mjesta, službenička, i da se osnovano pitamo kako se taj proces podrazumijevao razvijati i gdje bi ti ljudi sjedili, odnosno gdje bi bila njihova radna mjesta i da li bi svi i dobili radno mjesto. Vujoševićka ističe da je informacija o reformi organa na čijem je čelu vidjela na sajtu vlade, a da je kao razlog za odluku navedeno da ta uprava nije bila dovoljno efikasna, sa čime se ne slaže, i ističe da su postigli značajne rezultate. Ona navodi da su i u zemljama okruženja inspekcije organizovane kao jedinstven organ, što smatra argumentom više da o ovoj odluci vlada još jednom razmisli. Solar gradnje i Nikšićka željezara imaju budućnost, očekuje se od njih veliki investicioni zamah, a bit će i novih radnih mjesta, najavio predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Milutin Đukanović. On je gostujući na državnoj televiziji izjavio da EPCG na mjesečnom nivou planira da radi od 6 do 7 megavati kako bi se lakše prebrodila 2025. godina kada će doći do zastoja termoelektrane. Đukanović je kazao da se pojedinci trude da solar gradnji nađu manu jer su izgubili posao, a naveo je i da u solar gradnji mora biti 800 do 1000 ljudi. Slijede i ostale vijesti sa međunarodne scene.
pred budućim službenicima policije brojni su izazovi, vjerujem da će ih prebroditi bez obzira na moguće pritiske i držeći se zakona, poručio je direktor uprave policije Zoran Brđanin tokom posjete Policijskoj akademiji u Danilovgradu. Brđanin je sa ministarkom prosvjete, nauke i inovacija Anđelom Jakšić-Stojanović posjetio danas tu ustanovu povodom početka školovanja 17. generacije. Ministarka Anđela Jakšić-Stojanović kazala je da očekuje ne samo da sprovode zakone države, već i da pokažu humanu dimenziju ovog poziva. Direktorica Uprave za inspekcijske poslove Ana Vujošević tvrdi da nije članica građanskog pokreta URA. Vujošević je reagovala na prilog emitovan u žurnalu u kojem je ekonomska analitičarka Mila Kasalica povezala sa ovom partijom. Ističe da su je na poziciju pomoćnice direktora, a kasnije direktorice Uprave za inspekcijske poslove preporučile isključivo stručne i profesionalne reference, a sve na osnovu, kako je kazala, zakonito sprovedenih postupaka javnog konkursa. Podgorička policija je u subotu tokom racije u jednom lokalu pronašla i oduzela više različitih vrsta droga, saopšteno iz uprave policije. U noći između 20. i 21. januara policija je tokom racije kontrolisala 22-godišnje LB i MP, u čijoj blizini je pronađeno odbačeno pakovanje za koje se sumnje da je kokain. Policija je na stolu od 24-godišnjih DD i BK također pronašla pakovanje sa sadržajem za koji se sumnja da je kokain. Sumnja se da kokain pripada DD i protiv njega je podignuta prekršajna prijava. U istom objektu 19-godišnji SK je od sebe odbacio pakovanje u kojem se nalazilo 27 komada tableta ekstazi i 5 pakovanja marihuane. SK je lišan slobode. Vrijednost minimalne potrošačke korpe za decembar prošle godine je prema podacima Monstata iznosila 830 eura, što je 3,7% više u odnosu na isti period 2022. Od toga se na izdatke za hranu i bezalkoholna pića odnosilo 382,6 eura, što je 1,5% više u odnosu na decembar 2022. godine. Minimalna potrošačka korpa se odnosi na potrošnju domaćinstava koja uključuje hranu i neprehrambene proizvode i usluge potrebne četvoročlanom domaćinstvu za zadovoljavanje minimalnih potreba. Do kraja žurnala i ove priče. Porodični karavan zabilježio brojne probleme. Širom zemlje nedovoljno pedijatara, vrtića i škola. Nikola Jokić rekordom sezone obilježio veče u NBA ligi. Akcija Udruženja roditelji Porodični karavan sprovedena je u periodu od septembra do decembra prošle godine, a njen cilj bio je podizanje svijesti javnosti roditelja i relevantnih institucija o značaju imunizacije i optimalnog razvoja u ranom djetinjstvu u Crnoj Gori. Neki od glavnih problema na koje su skrenuli pažnju je nedovoljan broj pedijatara, prebukiranost obrazovno-vaspitnih institucija, kao i nejednaka prava djece u različitim regijama naše zemlje. Porodični karavan uspješno je obišao sve opštine kako bi sa roditeljima razgovarali o važnim temama koje se tiču zdravlja njihove djece, imunizacije, ishrane, ali i oblasti iz socijalne dječje zaštite. Iz Udruženja roditelji poručili su da kada je u pitanju zdravstvena zaštita, čak u 19 opština u Crnoj Gori postoji problem sa nedovoljnim brojem pedijatara. U 5 opština, Šavnik, Žabljak, Petnica, Gusinje i Plužine, roditelji uopšte nemaju, odnosno djeci uopšte nije dostupna kontinuirana zdravstvena zaštita. Roditelji su nam ukazali na to da pedijatri najčešće dolaze jednom sedmično, a svih ostalih dana roditelji, ukoliko dijete dobije temperaturu, žele obaviti bilo koji pregled, moraju dijete voditi kilometrima daleko u susjednu opštinu. Nedovoljan broj pedijatara utiče na probleme u oblasti imunizacije, ističe Ašanin. Ona je ukazala na to da ne postoji dovoljan broj stručnih radnika, logopeda, psihologa i defektologa. Kada je u pitanju obrazovanja, ona je istakla problem prebukiranosti vaspitno-obrazovnih ustanova. Definitivno ono što je najveći problem kada govorimo o prebukiranosti, to jeste na jugu naše zemlje i u Podgorici, ali opet kažem ni sjever ne zaostaje. I nedovoljno asistenata u nastavi. Nekako opet problem kojim smo se bavili u proteklom periodu dosta, ali kom se definitivno, to nam nekako pokazuje i ovaj porodični karavan, moramo zajedno svi posvetiti više u budućem periodu.
Specijalista higijene i ljekar u Institutu za javno zdravlje Snežana Barektarović-Labović navela je kako prilikom porodičnog karavana roditelji nisu bili pretjerano zainteresovani. Većina roditelja je ostavila decu kod u okruženju animatora i onda se bavila svojim mobilnim telefonima. Pitanja koje smo dobijali, konkretno, pošto su verovatno već bili pripremljeni, jer smo mi higijenolozi, su se ticala načina ishrane. I prosto, znate, kada dođe roditelj da vam se obrati sa pitanjima, drži limenku Coca-Cola u ruci, a pita vas o tome kako da hrani pravilno svoje dete, onda već znate da tu morate da uložite veliki napor da bi se uopšte bilo šta promenilo. Neki od problema kojima se treba posvetiti jesu izgradnja vrtića u Baru i Ulcinju kao i osnovnih škola u Tivtu, Herceg Novom i Podgorici. U Petnici ne postoji vrtić kao samostalna javna ustanova, a Šavnik i Andrijevica nemaju jaslenu grupu u vrtiću, dok u Andrijevici ne postoji ni jedna fiskulturna sala. Udruženje roditelji bavit će se identifikovanim problemima u narednom periodu. Ekstremno desničarska njemačka stranka AfD, koja je prema anketama u velikom rastu, planira da organizuje referendum o izlasku zemlje iz EU ako dođe na vlast, rekla je kopredsjednica stranke Alice Weidel. Njemačka ekstremna desnica, koja je poslednjih nekoliko mjeseci na drugom mjestu na nacionalnom nivou sa podrškom od oko 22%, ukazuje na volju da vlada. Naredni parlamentarni izbori održavaju se 2025. godine i partija će prvi put predstaviti svog kandidata za kancelara. Čućemo i ostale vijesti sa međunarodne scene. Epidemijske bolesti počele su naglo da se šire među stanovnicima Gaze, posebno među djecom. Palestinci, koji su zbog izraelskih napada morali da napuste svoje domove, pokušavaju da prežive bez gotovo svih osnovnih potreba. Uzrok mnogih epidemijskih bolesti je nedostatak hrane i sredstava za higijenu, kao i prljava voda. Stručnjaci kažu da ako se ne postigne prekid vatre i ne pruži humanitarna pomoć, hiljade ljudi mogu umrijeti od mnogih bolesti. Guverner Floride Ron DeSantis odustao je od predsjedničke trke 2024. i podržao je Donalda Trumpa, kome su dodatno porasle šanse da u novembru ponovo učestvuje na predsjedničkim izborima protiv vrlo vjerovatno aktuelnog predsjednika Josefa Bidena, kandidata Demokratske stranke. DeSantis je izjavio da nema otvoren i jasan put do pobjede, a osim njega još jedan republikanski kandidat odustao je od trke i podržao Trumpa. Uslijed odrona zemlje u gradu na sjeveroistoku kineske pokrajine Junan najmanje 47 ljudi proglašeno je nestalima, a operacije spašavanja su u toku. Sumnja se da su najmanje dvije osobe izgubile život. Više od 500 ljudi evakuisano je, a nije jasno šta je uzrokovalo odron. Od pojave prvih mobilnih telefona sve više se upada u vrtlog virtuelnih nego stvarnih razgovora. Psiholozi to objašnjavaju bijegom od stvarnog svijeta, svojevrsno otuđenje od zajednice kojoj pripadamo. Podgoričani saglasni da nas mobilni telefon udaljava, ali smatraju da ipak ostajemo, zahvaljujući telefonu, u komunikaciji sa osobama koje nismo u prilici fizički da sretnemo. Ima i nostalgičara koji žale što druženje nije kao nekada. Da li nas je prekomjerna upotreba telefona otuđila jedne od drugih? Da li je normalna situacija kada nekoliko odraslih osoba sjedi za stolom i svi drže telefone u rukama, a razgovor je sveden na minimum? Da li je normalno da komuniciramo porukama dok sjedimo zajedno u istom domaćinstvu? Psihološkinja Biljana Andrijašević pokušava da objasni ovaj, sad već uobičajen fenomen. Mi na taj način prelazimo iz ovog nekog stvarnog svijeta u taj virtualni svijet. Mi negdje živimo taj neki drugi život. A mi ako posmatramo ljudsko biće kao socijalno biće koje negdje se formira i za tu osobu je jako bitno društvo, druženje, osjećaj pripadanja nekoj, da kažemo, skupini, i ukoliko mi smo udaljeni od te same potrebe da komuniciramo sa drugim ljudima, mi se negdje na taj način otuđujemo. A šta je otuđivanje u stvari? Znači, izlazak iz te neke zone da mi trebamo da budemo sa drugim ljudima, da osjećamo neke stvari prema drugim ljudima. Naši sugrađani svjesni su ovog trenda i u razgovoru sa njima ukazuju da je komunikacija drugačija nego nekada, te da su druženja u prošlosti bila ljepša. Smatram da je to u suštini zlo koje će samo da nas još više jedno od drugih odaljava, ali ne znam što bih rekao, šta je tu je, šta je tu je. Smatram da su nas telefoni otuđili malo, jer previše toga zavisi
i od društvenih mreža. Ima dosta loših strana korištenja telefona, ali kao što sam rekao, ako se koristio neke dobre svrhe, mislim da ima mnogo više prednosti nego što ima mana. Koristim telefon vjerovatno više od 3-4 sata dnevno i mislim da se ljudi uopšte ne komuniciraju kao što su prije komunicirali kad se izađe, jednostavno nije kao što je bilo. To često pominjem da smo nekad, dakle kad sam bio dijete i kad sam bio mlađi, dok mobilni telefoni nisu bili razvijeni koliko su danas razvijeni, dakle dok se nije sav taj naš svijet premjestio neki digitalni domen na društvenim mrežama, no, druženje su bila mnogo ljepša. Osim pomenutog načina druženja gdje ne komuniciramo, nego smo u nekom svom virtualnom svijetu koje nas, kako je naša sagovornica objasnila, otuđuje. Također, ne može da se ne pomene zavisnost koja stvara prekomjerna upotreba mobilnog telefona. Ona pojašnjava kako to da prepoznamo. Često se, na primjer, u toku noći osoba ima potrebu da se budi da bi provjerila neke stvari na telefonu. Onda neke aktivnosti svakodnevne negdje su uslovljene telefonom, tipa da gubimo pažnju na neke stvari, ne možemo da se koncentrišemo, slabije pamtimo, negdje ta komunikacija sa drugim ljudima je svedena na neki minimum, osoba se osami negdje, onda je stalna potreba da nam je punjač sa nama. Frekvencije mobilnog telefona su mnogo jače nego frekvencije našeg mozga, objašnjava Andrijašević, i zaključuje da korištenje mobilnog telefona preko 2 sata nikako nije dobro za naše zdravlje, a posebno za zdravlje naših najmlađih. Košarkaši budućnosti Voli u utorak igraju važan meč sa Ulmom u Evrokupu. Biće dosta i emocija u čast Dejana Milojevića. Dejan Milojević je toliko dao budućnosti kao igrač i trener da je jedino ispravno da se klub oprostio do njega onako kako zaslužuje, na najvećem nivou. Iz kluba su odlučili da ulaz bude besplatan i nadaju se punoj dvorani u emotivnoj utakmici. Pozvao bi sve navijače da što višem broju dođu da se proslavimo od bivšeg igrača i trenera budućnosti. Biće to veoma emotivna utakmica. Pred košarkašima budućnosti je ključni dio sezone u Evrokupu. Izabranici Andreja Žakelja su u nezavidnoj situaciji, ali još uvijek mogu do plasmana u doigravanje. Svaki meč do kraja u grupi B je bitan, počevši od predstojećeg protiv njemačkog predstavnika. Znamo da je to dobar mlad tim, brz tim, agresivan, koji sa različitim obranom stvaraju mnogo problema protivniku i na to moramo da smo spremni. Mi ćemo napraviti sve što je u našoj moći da ove neke utakmice što smo odigrali dobro, da probamo da prenesemo i na sutrašnju. Normalno da uz pomoć navijača da dobijemo ovu utakmicu na našem terenu. Ulm 3 kola prije kraja grupne faze ima 2 pobjede više od budućnosti. Njemački tim ipak nije u dobroj formi, pošto je u seriji od 4 poraza. U meč moramo ući sa maksimalnim fokusom, energično i sa puno intenziteta. Ne smijemo im dozvoliti da nametnu svoj stil igre. Očekujem pravu bitku na terenu. Duel budućnosti i Ulma počeće u 19 časova. Spektakularna utakmica Nikole Jokića. Srpski košarkaš upisao je 42 poena uz 12 skokova i 8 asistencija u pobjedi svog Denvera nad Washingtonom 113-104. Nuggetsi imaju 30 pobjeda i treći su na zapadu. Odličnu partiju prikazao i Kevin Durant. On je sa 40 poena pomogao Phoenixu da slavi protiv Indijane. Poznati su svi četvrtfinalisti Australian Opena. Među 8 najboljih je Carlos Alcaraz, drugi favorit, koji je maksimalnim rezultatom savladao Miomira Kecmanovića. Španac je u svim elementima igre nadigrao srpskog tenisera. Zabilježio je čak 43 vinera u trijumfu 6-4-6-4-6 prema nula. Alcaraz će za mjesto u polufinalu igrati protiv Aleksandra Zvereva. Treći nosilac, Daniil Medvedev, sastaće se sa Hubertom Hurkačem. Artyom Dovbyk obilježio je prethodno večer u primeri. Fudbaler Girone je postigao hat-trik za 6 minuta i 34 sekunde u trijumfu protiv Sevilje 5-1.
Tim iz Katalonije nastavio je sa fantastičnim partijama i vratio se na vrh tabele. Real Madrid je uz kontroverzno suđenje savladao Almeriju 3-2, dok je Barcelona bila bolja od Betisa rezultatom 4-2. Iznad većeg dijela Evrope u utorak će biti oblačno sa kišom, na sjeveroistoku kontinenta sa snijegom. Ponegdje u centralnoj Evropi i u Alpima biće uslova za ledenu kišu. Na jugu će biti sunčano. Najhladnije u Rusiji, a najtoplije na jugu Portugalije i u Španiji. Na Balkanskom poluostrvu prolazno na oblačenje, ponegdje sa slabim padavinama. Najtoplije na jugu Grčke. U Crnoj Gori promjenjivo oblačno, prije podne na sjeveru zemlje sa ledenom kišom i slabim snijegom. Vjetar u skretanju na sjeverni. Jutarnja temperatura od minus 9 do 4 stepena, maksimalna dnevna od 1 do 14 stepeni. U glavnom gradu promjenjivo oblačno, vjetar u skretanju na sjeverni. Jutarnja temperatura 0, maksimalna dnevna 12 stepeni. Pratili ste žurnal. Kolege u jutarnjem programu razgovaraju o trobojci u kabinetu predsjednika Skupštine, koja danima izaziva podjele javnosti, a gosti u studiju su šef kabineta predsjednika parlamenta Velimir Đoković, poslanica SMP-a Slađana Kaluđerović, potpredsjednik liberalne partije Amar Borančić i urednik političke redakcije u Pobjedi Nenad Zečević. Ostanite uz Prvu, želimo vam ugodan ostatak večeri.